إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Nakon što smo izišli iz jedne velike imanske sezone koja je u mjesecu Zulhidžetu, koja predstavlja znači kulminaciju tih ibadetskih sezona i mogućnost da čovjek zaradi dobra djela kako obavljanjem hađa, tako i činjenje dobrih dijela u prvih 10 dana Zulhidžeta koji se tretiraju najboljim danima u godini i u kojima je činjenje dobrih dijela draže stvoritelja Azevedžel od bilo kog drugog vremena, kada govorimo o danima. Nakon te velike sezone dolazi nam opet nova sezona, a to je mjesec Al-Muharram i nastupanje, znači, nove hidžetske godine. Mjesec kojim počinje, znači, nova godina, hidžetska, muslimanska, kome je poslanik sa osnovu tom mjesecu, znači, pridavao veliku pažnju. On je i zadnji u paketu od tri mjeseca koji su sveti. Kako uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, inna iddete šuhuri inda Allahi isna ašara šahren fi kitabi Allah jome halaka samavati wal ard minha arba'atun hurum. Da imamo četiri sveta mjeseca. Pa je došlo u hadisu kod Buhari i kod muslima pojašnjenje da se radi o svetim mjesecima, da su to Dhulqa'da, Dhulhijja i Al-Muharram. I da je četvrti mjesec koji je odvojen od njih, da je to Ređepu Mudar, koji se nalazi između Džumade i Šabana. Pa je ovdje spomenuto, znači, da su tri mjeseca sveta koji su uzastopni, Dhulqa'da, Dhulhijja i Muharram, a nakon toga jedan od njih je odvojen, znači, koji sledi nakon njih. Pa je činjenje dobrih dijela u ovome mjesecu vrijedno, a posebno post, kome je poslanik sallallahu alejhi ve sellem posvećivao posebnu pažnju i govorio je, kako došlo u hadisu kod muslima od Ebu Hurajre, da je najbolji post nakon mjeseca Ramazana, post u mjesecu Muharram. Post u mjesecu Muharram. A post je bez sumnje od najboljih dijela. Došlo u hadisu Ebu Sejda al-Hudrija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko posti dan na Allahovom putu, Allah će udaljiti njegovo lice od vatre 70, napravit će ponor između njega i vatre 70, koliko je 70 godina. A u predanju Ebu Umame al-Bahilija se kaže kao da će udaljiti između njega i vatre koliko su udaljena nebesa u zemlji. I kada je od poslanika sallallahu alejhi ve sellem traženo da kaže o dobrom djelu, rekao je postite, nema ništa kao post. Pa je post posebno, znači, djelo i njegova vrijednost je poznata, a on je, znači, posebno izražen u ovim, znači, vremenima za koje se navode šerijatski dokazi o posebnoj odliki posta. Da čovjek posti bilo kada ima nagradu, osim ako je šerijatski zabranjeno da posti kao na Bajram. Ili da spaja post, jel da posti neku vrstu zabranjenog posta, ili post koji je mekruh, bez obzira, kao što je post, kada? Dane tešrika. Posta dane tešrika. To su dani jela i pića za muslimane. Znači, kada se kolju kurbani, ovaj. Međutim, post u bilo kom drugom vremenu je vrijedan. Ali ako dođe šerijatski dokaz da je post u određenom danu posebno vrijedan, onda on dobija posebnu dimenziju.
da je posebno, znači, kao recimo, post na dan Ašure, koji iskupljuje od grijeha prošlog godine. Pa je njegova vrijednost potvrđena u odnosu, znači, na one dane kada bi čovjek želio da posti neki dan čija vrijednost nije potvrđena, kao da posti čovjek, ne znam, srijedu i četvrtak. Za četvrtak imaš nagradu posebnu, odnosno ima poseban argument za post toga dana, a za srijedu nema, nego ulazi, znači, u opću nagradu čega? Da će onaj ko posti dan Allahom putu, Allah dati između njega i vatre 70, napraviti ponor, ili učiniti ponor od 70 godina, ili da će učiniti razdemnu kao između nebesa i zemlje. To je za nešto što, za što nema posebna nagrada. To je opća nagrada, pogledajte koliko je. Šta mi se to nakada se radi o posebnoj nagradi? Pa je lijepo čovjeku da posti ome mjesec koliko može, a ako ne može, radi obaveza svoji ili iz drugog razloga, onda da ne propusti nikako, znači, ovaj posebno vrijedan dan, dana Šure, u kome je uzvišeni Allah azzawajal spasio Musa alejhis salam i njegov narod, što je, znači, veliki historijski događaj. I Židovi su postili taj dan i zahvale Allahu, a mi smo preći Musa'u, kako je rekao Rasulullah s.a.v., od Jevreja. Jer smo povjerovali u njega i u ono čime je došao i nismo kazali ono što su oni kazali o njemu. Nego govorimo o njemu ono što nam je uzvišeni Allah naredio da kažemo, a prije toga da povjerujemo, znači, u njega kao jednog od ulul azmi minar rusul, od odabranih, jeli, poslanika. Pa je nama dužnost da vjerujemo šta? U Musa alejhisselam. Tako, dužnost da vjerujemo. Iako se vjerovanje u Musa alejhisselam i u poslanika sva sve razlikuje. Kada bi došao čovjek na sudnji dan i nikada nije čuo za Musa alejhisselam. Nije čuo za njega. Niti da je on dobio tevrat. I polaže račun. Kakav će njegov račun biti? Šta mislite? Može li takav uspjeti? Može, ništa mu to neće oduzeti. Neće mu to ništa oduzeti. Nema autorizacija, mogućnosti, nije čuo. Morao je čuti. Morao je čuti. Ma Kur'an ispred sebe, ali tako? Musa alejhis salam najviše je spomenut u Kur'anu. Salam, bojim. Musa alejhis salam najviše je spomenut u Kur'anu. Tako, svi poslanika. Dobro je, ovi ima što su što šute. Čovjek da šuti, ali tako, ništa mu ne može prepisati. Braćo, čovjek musliman kad bi došao na sudnji dan i nije čuo nikada za Jakub Alisa. Nikada nije čuo za Jusuf. Nikada, on nije učio učenje Kur'ana, nije, on je naučio kulhu Allahu ahad, naučio felek i nas, i time klanja. Poput nas, onako, ta, na taj kalup. I, nije kao mi, on liči nam. I došao na sudnji dan i ne zna nikada, on nije čuo za za Jusuf a.s. Čovjeku je obaveza da povjeruje u poslanika Muhammeda s.a.s. I dok to ne povjeruje, ne može biti musliman. Nema tog islama bez vjerovanja u poslanika Muhammeda s.a.s. Niti može kazati, nisam čuo. Ali može kazati za nekog drugog od poslanika koji je spomenut u Kur'anu, šta da nije? Da nije čuo. I dužnost mu je da vjeruje u tog poslanika nakon što čuje za njega. Pa ako čuje, hajdi bereket. Ako nije čuo nikada, iako je to, ima dosta nelogičnosti da čovjek kaže nisam nikad čuo. Ali da pretpostavimo, nije čitao Kur'an, on je slušao predavanja, sjedio, ali nikada nije on čuo za Meni je čovjek došao i rekao za Šuajba alejhisselam. Kaže, on nije bio poslanik. Čovjek u Arap. Kaže, on nije bio poslanik, nije. Pa kad sam otvorio i pokazao, znači, gdje se spominje, znači, njegovo poslanstvo, da je poslan svome narodu, kaže, nisam to znao. Nisam kaže znao. Pa je, pa čovjek može biti, znači, da nije čuo za nekog. Ali mu je dužnost da povjeruje od tog momenta šta? Od kada čuje. A za poslanika Muhammeda s.a.v. biće pitan prije ahireta. Pitan u kaboru. Dok uđeš u kabur, tu ti je pitanje o poslaniku. Ako tu ne položiš u kaburu pitanje o poslaniku, sasvim, da sudnjeg dana nećeš položiti. Prije kabura, znači, bit ćeš pitan, prije sudnjeg dana ćeš biti pitan o vjerovjesniku Muhammedu, sallallahu alejhi ve selleme,
ko je, šta je i gdje si ti u odnosu na njega i njegov sunnet. A za druge poslanike, znači, propis drugačiji. Dobro. Mi smo povjerovali Musa alejhi selam i naše vjerovanje je šerijatsko i nećemo mu kazati ono što smo oni govorili فَذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَ إِنَّ هَاهُنَا قَاعِدُونَ uzina min kabli entetijena ovim badima džitena, bili smo uzdemiravani, kaže, prije što si nam došao i nakon što sam došao, uvijek smo mi u nedaćama i šta nam ti ne koristiš i sliče o tome. Ne, Musa alejhi selam je bez sumnje od najboljih poslanika, znači, koji su došli. Pa mi postimo taj dan i zahvalnosti našem gospodaru, kako je postao poslanik, sa osvijem da bi se, jel tako, zahvalili našem gospodaru na spašenju našeg poslanika Musa alejhi selam. Mislim na poslanika koga? Znači, koji je poslan narodima, iako nije jeli poslanik našeg šerijata. Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je postio dana šure u Mekki. Kod Buhari i kod Muslima ima predanje od Ajša radijallahu ta'ala anha da je kazala, postili su mušrici u Mekki dana šure. Kaže, i postio je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, sa njima taj dan. Pa kada je došao u Medinu, evo na imamo hadis ibn Abbas, a tako u kome se kaže da je vidio Židove da poste, pa je pitao šta je, zašto postite, kaže to je dan u kome Allah spasio Musa, kaže mi se prešli Musa al-Salam, pa je naredio se posti. Pa je taj dan poslanik al-Salam, znači postio i prije dolaska u Medinu. Ali je dolaskom u Medinu, znači samo potvrdio šta? Potvrdio njegov post, a nije počet, znači post u Medini jeste što tiče muslimana, ali je poslanik, znači ga postio i još kao u Mekki. I post ovoga dana može biti, bio je prvo prošao kroz različite faze. Prvo ga je poslanik, znači ga postio u Mekki. Nakon toga kada je došao u Medinu, naredio je da ga ljudi poste. To je druga faza. Tamo ga je postio on, kada je došao u Medinu, naredio je da ga ljudi poste. Potom kada je propisan ramazanski post, postio je ko je želio. To je treća faza. I četvrta faza je bila da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako doživim narednu godinu, postiću sa njim i deveti dan. Međutim, kako kaže Ibn Abbas, nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem doživio, znači narednu, nije doživio narednu godinu. Pa je post, znači Ašure, ostao kao sunnet, propisana stvar za koju se ima velika nagrada, ali nije čovjeku obavezan. A može posti taj dan tako da posti samo dana šure. I po ispravnijem mišljenju kod islamskih učenjaka, to nije mekruh. To ne bi bio mekruh. Da čovjek samo posti jedan dan. Odluči, ja ću posti deseti dan mjeseca Muharrama. Neću posti prije toga, ne posle toga. On, znači, nije počinio mekruh stvar po ispravnije mišljenju kod islamskih učenjaka, iako ima pravnika koji kažu da je mekruh post samo taj dan. Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ako doživim narednu godinu, kada je upitan, postio bi da se razlikuje od nemuslimana, od kršćana, od židova, tako koji su postili. Pa je rekao da bi postio još jedan dan. Međutim, postiti samo taj dan nije mekruh po ispravnije mišljenju. Bolje je uz njega postiti deveti dan, dan prije njega, znači, deveti dan Muharrema, i u 110. Ili da čovjek posti 10. i 11. Ili da posti 9. 10. i 11. Sve je dozvoljeno, nema smetnje, a najispravnije i ono što odgovara najvjerodostojnijom argumentu jeste da se posti 9. i 10. dan, kako došlo od Ibn Abbasa kod Muslima u Sahihu, dok je post 11. dana uz to njegovom lancu prenoslaca, znači, može prigovoriti. Pa je prvi stepen da čovjek posti, znači, samo šta? Dana šure. Drugi stepen je da posti dan posle njega. To je bolje. Zašto je bolje? Zbog razlike. Zbog razlike. Znači, ima jedan dan dodati da se razlikuje, znači, od židova. I nakon toga treći je da posti, znači, sve tri dana
i četvrti najbolji stepen je da posti deveti i deseti. Možete nam kazati kako je bolje da posti deveti i deseti nego da posti deveti i deseti i jedanesti. Zato što za deveti i deseti znači ima argument u postu u tom vremenu. Nema sumnje da su post tri dana, da su bolji od dva dana, to definitivno. Međutim, za treći dan kažemo, ako bi čovjek htio da posti radi nagrade posta, da posti, to je njegovo, to nije upitno. Ali da posti vezano za Ašuru, smatrajući da ima posebnu nagradu, kažemo da taj hadis oko njega je, znači, oko njegove autentičnosti postoji ovaj veliko razilaženje među islamskim učenjacima. Pa je čovjeku najbolje, znači, da posti deveti i deseti dan ovoga, znači, mjeseca i na takav način će, inša Allahu Teala, zaslužiti veliku nagradu. I mi muslimani, znači, slijedimo ono čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a vidimo, znači, koliko on poštovanje izrazio prema, znači, prijašnjim poslanicima, pa je, znači, uputio nas da postimo dan u kome je, znači, spašen Musa alejhi ve selleme.